Ovogodišnji Blani kup okupio oko 45 učesnika. U konkurenciji su se našli učesnici iz Srbije, Makedonije, Hrvatske, Slovenije, Crne Gore, ali i naše zemlje. Očekujemo da prvo pobjedimo, drugo da se lijepo družimo, naravno treće da sve protekne bezbjedno, a četvrto da osvojimo i neku medalju. Učestvujem prvi put na ovom takmičenju, znači van Republike Srbije. Takmičenje mnogo toga znači, znači sklapanje novih prijateljstva, druženja, ljudi koji smo poznali preko društvenih mreža sada lično upoznajemo i stvaramo jedno iskustvo u tom letenju i podržavamo taj takmičarski duh. Koliko je teško baviti se letenjem, da li je to nešto više od sporta? Pa jeste više od sporta. Za letenje treba velika ljubav. Velika ljubav, odricanje i upornost. Ja letim od svoje 16. godine, znači od pre 21. godinu sam na aeroklubu Trstenik. Po sedmi put učesnik Blani kupa je Jure Kavšek, a jedriličarstvom se bavi već 50 godina. Slovenci su ove godine učestvovali u pojačanom sastavu. Sada imamo dve grupi. Jedna je iz Lesce Bled, a druga je iz Boveca. To dve slovenečke grupe. Da li je Blani kup u Prijedoru nešto više od takmičenja? Da, sigurno. Pošto prvo je druženje, a drugo je, mislim, takmičenje. Druženje je najviše od toga. Organizator takmičenja u preciznom slijetanju jedrilica je Aeroklub Prijedor i omladinska organizacija Glide iz Prijedora. Radi se u četiri kategorije. Otvoreno prvenstvo, prvenstvo Bosne i Hercegovine, Republike Srpske i Federacije. Ekipu čine dva takmičara, u pojedinačnoj kategoriji čini jedan. Blani kup je dobio naziv po jedrilici Blanik, inače češke proizvodnje, najpopularniju možda u svijetu za obuku, koja se koristi u američkoj vojsci svakdje u svijetu, a svrha takmičenja je da piloti koji dodiruju sa 100 km brzinom u prilazu kada sleću, zaustave se na zamišljenoj tački. Pobjednik je onaj ko se zaustavi najbliže zamišljenoj nultoj tački i u suštini on je pobjednik Blani kupa. Blani kup je jedino takmičenje ove vrste na području Republike Srpske. Grad Prijedor će i dalje podržati ovu manifestaciju, jer ovo je manifestacija koja zaista donosi u grad Prijedor puno ljudi iz raznih zemalja koji se ovdje privatno provedu našem aerodromu u Podkozarju. Ova manifestacija ima veliki i turistički, ali i sportski događaj, jer informacija prije svega o događaju koji se redovno dešava na našem aerodromu obiđe cijeli svijet. Ovo je zaista jedinstvena prilika, jedinstveno takmičenje i evo mi smo naravno tu da promovišemo prije svega Prijedor, evo neke drugačije stvari od onoga što možda drugi rade i naravno ono što evo postoji ogroman interes jer 13 godina organizovati, a svake godine sve veće i veće interesovanje svakako nije mala stvar. 13. Blani kup Prijedor 2018 organizuje se pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Srpske, Ministarstva uprave i lokalne samouprave, Ministarstva porodice, omladine i sporta i grada Prijedora, a Radio Televizija Republike Srpske je generalni medijski pokrovitelj.